Aktivnosti u okviru akcije April mjesec čistoće nastavljene su danas u naselju Velje Polje na Maloj Ravni. Korisnici socijalne pomoći očistili su groblja, radnici javno-komunalnog preduzeća Gradac uklonili divlje deponije. Akcija April mjesec čistoće sprovodi se svake godine i podrazumijeva pojačan nivo aktivnosti prevashodno na prolećnom uređenju javnih površina. Stavljamo akciju April mjesec čistoće. Danas smo u naselju Velje Polje i Mala Ravan. U pitanju je ručno čišćenje. Prethodnih dana su radnici komunalnog preduzeća Gradac sanirali divlje deponije na Maloj Ravni. U današnjoj akciji učešće su uzeli samo korisnici novčane pomoći Centra za socijalni rad i ovom prilikom želim da im se zahvalim i da ih pohvalim za uloženi trud. Iako su iz komunalne inspekcije ranije pozvali građane da se uključe u akciju, odziv nije zadovoljavajući, ističe inspektor Elesković. Dok su nam građani i volonteri apsolutno zakazali i nisu nas podržali u sprovođenju akcije ni na jednoj lokaciji, a s druge strane glavni su krivci za prljav grad jer bacaju smeće gde stignu. U toku dana će i upomenuti u naseljima i komunalni operator FCC razmestiti kade za kabasti otpad koje će tu ostati do kraja nedelje, tako da svi građani koji imaju kabasti otpad mogu odložiti u kadama. Elesković dodaje da je ova akcija siguran put za stvaranje lepšeg i zdravijeg okruženja i da na ovaj način žele da doprinesu i podizanju nivoa svijesti građana o značaju očuvanja životne sredine.